Cijenjeni gledalci, dobroveče. 49. je dan kako se RTV taksa ne naplaćuje putem Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Dnevni gubitak oba javna emitera iznosi 90.000 maraka. Radio Televizija Federacije, koja je potpisala aneks ugovora s Elektroprivredom još prije 4 mjeseca, zbog bojkota menadžmenta BHRT-a uz podršku tamošnjeg upravnog odbora, ali i pojedinih vladajućih struktura, svaki dan gubi prihod u iznosu mjesečnog toplog obroka za sve uposlenike. Pratite drugi dnevnik, evo što donosim. Pritisci, ucjene i nasrtaji na Radioteleviziju Federacije. Menadžment i upravni odbor BHRT-a zajedno s politikama u vlasti prijete da unište federalnu televiziju. Treba očito eutanizirati najprofesionalniju članicu, federalnu televiziju, kako bi se ojačale stare aveti etničke podjele zemlje. Štete u međuvremenu nemjerljive. Štetu nastalu, znači za 2 mjeseca, to je 5,6 miliona konvertibilnih maraka. Više niko nema sredstava. Urednici i novinari jasni. Ove ekonomske okove koje nam pokušavaju staviti sigurno nas neće zaustaviti da i dalje radimo profesionalno. Usporavanje širenja NATO-a može dovesti do opasnog scenarija u kojem sive zone mogu prerasti u crne, upozorio Denis Bećirović, zvaničnike na Minhenskoj konferenciji. Analiziramo imenovanja i rad pravosudnih institucija pred blokadom zbog nemogućnosti provedbi izmjena zakona o VSTV-u. Primjene nema bez finansiranja. Isti oni koji su zapravo usvajali, predlagali zakon, sada blokiraju finansiranje, odnosno izdvajanje sredstava za njegovu primjenu. Tema dnevnika, liste čekanja za transplantaciju sve duže, donorska mreža pred gašenjem. Gošća Halima Resić. Javni servisi, novinari i urednici nisu služenčad političkih subjekata koji donose zakone, a Radio Televizija Federacije to neće ni biti. Poruka je sa redovne sesije Kruga 99. Radio Televizija Federacije uspješno je poslovala posljednjih 6 godina. Najutjecajniji je medij u državi, prepoznata po otvorenosti sa jasnom uređivačkom politikom objektivnog informisanja. Televizija koja u svom programu u prvi plan postavlja interese gledalaca, poštivanje novinarskih postulata profesije i zaštite interesa države Bosne i Hercegovine. Kao takva, trenutno ju se pokušava ekonomski uništiti i iscrpiti u cilju stavljanja pod političku kontrolu. Država nije poslodavac, već obveznik u stvaranju na zakonima zasnovanog ambijenta za uspješno i funkcionalno djelovanje javnog RTV servisa. Poručeno je uoči sesije Kruga 99 o temi eutanazija federalne televizije. Nužno je, kažu, razgovarati o ovoj temi i široj javnosti predočiti činjenice, jer iznova svjedočimo nasrtajima na javni servis Federacije Bosne i Hercegovine i politikama koji žele od medija napraviti podaništvo. Sve je počelo kada je uprava BHRT-a na čelu sa Belminom Karamehmedovićem i članovima upravnog odbora Elvirom Lemešom, Valentinom Rupčić, Rajkom Radovanovićem i Slavkom Rolihom, koji dolazi iz kabineta politike, odlučila da ne potpiše produženje ugovora o naplati RTV takse sa Elektroprivredom Bosne i Hercegovine. Naplata takse, RTV takse, dakle za javni servis, nije indirektna državna sadaka, već obaveza javnosti da tim putem ostvari pravo na slobodnu riječ i pouzdanu informaciju. Aktuelnom blokadom na zakonima zasnovanom sistemu naplate RTV takse, cilj je urušavanje cjelokupnog sistema javnog RTV servisa Bosne i Hercegovine sa starim, prepoznatljivim namjerama stavljanja pod političku i financijsku kontrolu SNSD-a i HDZ-a. Treba očito eutanizirati najprofesionalniju članicu, federalnu televiziju, kako bi se ojačale stare aveti etničke podjele zemlje i do kraja ostvario koncept etničkih servisa kao ključni poluga dalje destrukcije države i društva. Uprava na čelu sa Belminom Karamehmedovićem, Elvirom Lemešom, je odlučila bez najave, bez propitivanja, bez razgovaranja, bez ičega, u razgovoru saglasnosti sa aktuelnim strukturama na vlasti u Sarajevu i Federaciji, jer čini se da ta vlast dotle dotiče, je uspjela doći u jedan suglasje da oni naprasno prekinu
ugovor sa elektroprivredom i tako oba javna servisa dovedu za kratko vrijeme, rekao bih, u potpuno blato. Ne samo financijske, nego strateške i svake druge priče. Već je prošao mjesec i pol do danas, znači ni ovaj mjesec sigurno taksa neće početi se naplaćivati, oba javna servisa već imaju štetu nastalu, znači za dva mjeseca to je 5,6 miliona konvertibilnih maraka. Više niko nema sredstava. Elektroprivreda i dalje čeka, pozivala je da se dogovore javni servisi. Meni se čini da njih sredstva i novac zanimaju tek na trećem mjestu, a da je na prvom mjestu ono što je vrlo skoncentrisano sa strane centara moći o kojima gospodin Kovenović govorio i moje kolege prije, a to je da na neki način se dođe u makazice kako bi ta federalna televizija i kako bi joj se jednostavno stalo u kraj. Tome u prilog govore i posljednje prijetnje uprave BHRT-a o postupnom gašenju programa federalne televizije i ukidanje usluga produkcije svim emisijama, osim Dnevniku u pola osam. Među njima i dvije emisije jedine takve vrste na medijskoj sceni. Magazin Mreža i dijaloška emisija Odgovorite ljudima. Emisije koje donose mišljenje i druge strane, a to očito nije u interesu centara moći i u tome se, kažu, krije uzrok problema finansiranja. Možda zbog ovakvog načina rada, bez cenzure i autocenzure, mi smo problem mnogima. Ali nas neće zaustaviti. Jer sloboda i nezavisnost nema cijenu. To nije na prodaju. I to se ne prodaje. Ove ekonomske okove koje nam pokušavaju staviti, sigurno nas neće zaustaviti da i dalje radimo profesionalno, da i dalje radimo nezavisno, da istražujemo, dokazujemo i pokazujemo i ukazujemo na sve ono loše što se dešava u našoj državi. Za nas nema tabu tema i za nas nema nedodirljivih. Mi jesmo novinari i nećemo dozvoliti da budemo držači mikrofona. Dakle, krenulo se definitivno sa eutanazijom federalne televizije od prosinca prošle godine, znate, kada je iz neobjašnjivih razloga, možda eventualno neki šaptači, samoubilački pohod glavnog ravnatelja bosansko-hercegovačke radiotelevizije Belmina Karamehmedovića, krenulo to jednostavno da nije potpisao produljenje ugovora. Pitanje federalne televizije ujedno je pitanje koje se podjednako tiče i demokratske javnosti u BiH, pristupu tačnim, objektivnim i pravovremenim informacijama. Zbog toga je građanima potrebno predočiti činjenice i racionalne argumente. Očito da je sadašnja pozicija uprave BHRT-a instrumentalizirana na vlastitu štetu i za konačnu destabilizaciju i eutanizaciju sistema federalne televizije koji u ključnim segmentima programa i uredničkih politika odgovara interesima građana i demokratske javnosti. Šta je glavni cilj napada na objektivne demokratske medije? Da mi u stvari kao građani ove države ne znamo šta nam se dešava, da ne znamo šta stvarno jest na sceni. I na taj način smo, nažalost, lagan predmet manipulacija i izloženi smo zloupotrebama. Puno je stvari koje se ne mogu pojasniti zdravim razumom. Zašto BHRT u korist vlastite štete, a pogotovo u korist štete federalne televizije, nemajući nikakav drugi model, niti politika nudi neki drugi model zakonit. Zašto se prekida onakav sistem naplate RTV takse, evo već dva mjeseca i vjerovatno je to i treći mjesec, evo, da Bog da se šta u ovoj zemlji se jako sporo rade stvari. To su veliki gubici za koje neko bi morao odgovarati, to su velike štete za koje bi neko morao odgovarati. Prvenstveno mi imamo osnivača, federalni parlament i osnivač, federalna vlada je dužna brinuti se o federalnoj instituciji. Federalna televizija je ozbiljna federalna institucija koja u posljednjih nekoliko godina funkcioniše, posluje. Izuzetno stabilno u financijskom, kadrovskom, strateškom i svakom drugom smislu.
Inače, vlada Federacije BiH na čelu sa Nerminom Nikšićem već 12 dana nema vremena u ovako kriznoj situaciji primiti delegaciju našeg sindikata s ciljem rješavanja aktuelnih problema. Podsjećamo javnost, ali i federalnu vladu, da je u radioteleviziji Federacije uposleno oko 300 radnika, koja je u posljednjih 6 godina stabilno poslovala, a danas joj prijeti financijsko uništenje. Oba emitera izgubila su više od 5 miliona maraka čistih prihoda, upravo zbog bojkota menadžmenta BHRT-a i upravnog odbora. Bez produženja ugovora o naplati RTV takse putem Elektroprivrede, uposlenici BHRT-a neće imati plate, dok njihov menadžment na čelu sa Belminom Karamehmedovićem svjesno gubi topli obrok na dnevnoj bazi za sve uposlenike. Iz toga je jasno da ovdje nije riječ o matematičkoj, već o političkoj računici s jednim ciljem – financijski uništiti radioteleviziju Federacije Bosne i Hercegovine. 3 dana najvećeg sigurnosnog događaja protekla su u znaku Ukrajine, NATO-a i Trumpa, preminulog Alekseja Navalnog, ali poseban fokus je na krvoproliću u pojasu Gaze. Učešće na Minhenskoj sigurnosnoj konferenciji uzela je i delegacija Bosne i Hercegovine. BH zvaničnici su iskoristili priliku u svjetske političke elite na okupu da na marginama konferencije lobiraju. I tako dobiju nova klimanja glavom na molbe za podršku na evropskom putu naše zemlje, jer martovski rok se bliži. Predsjednik bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska Milorad Dodik, iako se trenutno nalazi u službenoj posjeti Bjelorusiji, još jednom je zaprijetio blokadom evropskog puta ukoliko se Schmidt umiješa u izmjene izbornog zakona. Ponovo je iznio teze o donošenju izbornog zakona Republike Srpske. O evropskom putu nastavio je u narednoj objavi na društvenim mrežama, poručivši da bošnjačkim strankama nije stalo do Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji, već im je jedino stalo do Bosne i Hercegovine bez RS-a, te u neku ruku najavio da od preostalih obaveza za otvaranje pregovora sa Unijom nema ništa, prebacujući lopticu odgovornosti na partnere, tačnije lidere trojke. Bosna i Hercegovina možda ima posljednju šansu da postane normalna demokratska država. Odgovorno ćemo završiti svoj posao. Evropska unija je tema oko koje postoji suglasnost. Republika Srpska želi tamo ići uvijek birajući dijalog i dogovor. Lopta je u dvorištu naših partnera. Imam neodoljiv dojam da će i ovoga puta pokazati izniman talenat i prokockati priliku. Samo ovoga puta nećemo šutjeti i prihvatiti ulogu krivca. Objavite transkript sastanka u Sarajevu da vidite tko koči procese. U oktobru prošle godine, kada su izmjene zakona o VSTV-u usvojene, nosioci vlasti bili su ponosni. No od evropskog došli smo do neprovodivog. Prvi problem, čija će se imovina provjeravati i hoće li nositelji pravosudnih funkcija moći imovinu prepisivati bočnim srodnicima. Nakon toga problem što bi niže institucije mogle obustaviti provjeru. A onda i VSTV sa problemom nemogućnosti formiranja odjela za integritet na vrijeme. Tražili produženje roka na juni, a parlamentarci omogućili do marta ove godine. Bojim se da ćemo opet doći u situaciju za mjesec i pol da raspravljamo o ponovnoj izmjeni i produžavanju roka. To znači da je ovo sve neka vrsta bućkuriša. Bućkuriši, zakoni sa manjkavostima. Tehničke izmjene ipak stvorile mnoge probleme. I izgleda nećemo ni čekati mjesec i pol na rasprave o ovom pitanju, jer su one počele odmah. Iz VSTV-a, osim formiranja odjela, moraju donijeti i podzakonske akte za što imaju 45 dana od isteka roka za formiranje odjela. Stoga ministar pravde spreman na nova pomjeranja. Međutim, onda je pitanje zašto odmah nije ispunjen zahtjev VSTV-a o produženju roka do 6. mjeseca. Ja podržavam, ako želite još 90 dana, dakle 180 dana, ja podržavam da se tu u parlamentu, ako postoji volja, da se riješi. U najgorem slučaju, ako ne bude ništa riješeno do 23. opet izmjene dopune da produžimo taj rok. Ipak iz ove krovne pravosudne institucije kažu da su odluku za popunjavanje radnih mjesta u odjelu za integritet proveli, međutim da im potrebna sredstva nisu odobrena te da su zbog toga onemogućeni za dalji rad. U više navrata Vijeću ministara i resornim ministarstvima urgirali smo donošenje tražene odluke, imajući u vidu da bez uspostave odjela sudije i tužioci koji će u narednom periodu po raspisanim konkursnim procedurama biti imenovani za nosioce pravosudnih funkcija, kao i članovi VSTV-a, ne mogu preuzeti dužnost prije nego što prođu provjeru odjela za izvještavanje u dopisima i urgencijama ka izvršnoj i zakonodavnoj vlasti. Ukazali smo na realnu mogućnost da dođe do blokada u radu određenih pravosudnih institucija. Potpuno je nevjerovatna situacija da vi imate ovako otvoren, pa sad ne znam ni da li da kažem nemar ili opstrukciju
uopšte primjene zakona, novih odredbi zakona o VSTV-u, da se ne mogu u roku koji su propisani zakonom uspostaviti i početi primjena zakona, pa se on produžava, ali opet u nedovoljnom roku od 3 mjeseca. I na kraju činjenica da isti oni koji su zapravo usvajali, predlagali zakon, sada blokiraju finansiranje, odnosno izdvajanje sredstava za njegovu primjenu. Iz Ministarstva financija i Trezora BiH nismo dobili odgovor na upit kada će sredstva biti uplaćena. Dok ne budu, primjena izmjena neće biti moguća. Zbog toga iz VSTV-a traže hitni sastanak sa predstavnicima vlasti. Pritom ukazujemo da je VSTV u zakonu propisanim rokovima preduzeo i dovršio sve radnje iz svoje nadležnosti, da do probijanja rokova može doći zbog eksternih faktora koji su u potpunosti van nadležnosti VSTV-a. Konkursna procedura pred Agencijom za državnu službu BiH, koja traje 6, a najmanje 3 mjeseca, i provjera izabranih kandidata u postupku OSE, koja također traje nekoliko mjeseci. U cilju razrješenja ove situacije tražili smo hitne sastanke sa odgovornim u Vijeću ministara i oba doma parlamentarne skupštine BiH i postoje naznake da bi sastanci mogli biti zakazani i održani u toku naredne sedmice. Deklarativna spremnost postoji i slušamo je konstantno, međutim očigledno je da negdje koči. Bez finansiranja provjere imovinskih kartona nisu moguće, a još ne znamo ni kako će sve to funkcionisati. Tako ni izmjene još nisu zaživjele, a ponovo ćemo podsjetiti da je za napredak na putu ka EU potreban potpuno novi zakon o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću i nezavisno pravosuđe, koje očigledno još u mnogome zavisi od politike. Digitalna transformacija poboljšat će kvalitet života BiH građana uštedama vremena i novca. Umjesto čekanja u dugim redovima ispred šaltera zbog administrativnih procedura, komunikacija sa organima uprave obavljat će se brže i jeftinije elektronskim putem sa samo nekoliko klikova. Zakon o elektronskom potpisu Bosne i Hercegovine imamo odavno, a odnedavno građanima je omogućena nova usluga – digitalni identitet. Od 2015. godine Evropska unija izdvojila je više od 10 miliona eura za jačanje kapaciteta Agencije za identifikacione dokumente, evidenciju i razmjenu podataka Bosne i Hercegovine. Prizori čekanja u redovima na šalterima za ovjeravanje dokumenata svakodnevnica su BiH građana. Iako je u procesu digitalne transformacije lokalne uprave mnogo urađeno, izuzetak nije ni Sarajevska opština centar. Super ideja što su napravili, da se može uzeti tiket i čekati u redu, konkretno za opštinu centar. Mislim da se baš ubrzo sistem rada. Teško, baš teško. Još ne radi sistem, nema niko ovdje da upućuje stranke, starije ljude, penzionere. Ne znam, izgubio sam skoro 40 minuta dok sam ovjerio jedan dokument. Kad bude digitalizacija od kuće, ako može da čeka, nek čeka. Nije, male je gužva. Zakon o elektronskom potpisu ove godine postaje punoljetan, a tek sad je kroz uspostavu digitalnog identiteta napravljen konkretan korak. Mi smo sada otvorili mogućnost svim državnim nivoima vlasti, od opštine preko kantona, entiteta i do državnog nivoa, da mogu razviti servise kojima građani se mogu potpisati digitalno i obaviti neku stvar za koju više ne moraju slati dopise ili ići uživo na šaltere. S druge strane, paralelno Uprava za indirektno oporezivanje počela je da dodjeljuje digitalne potpise, to su one kartice koje će uskoro biti bez kartica, bit će još jednostavnije za firme, za pravna lica, kako bi mogli obaviti svoje poreske prijave, svoje izvještaje predati itd. Kad dobijete ličnu kartu, iza vam stoji, piše elektronski identitet, pa vam isto tako kaže možete da iskoristite onaj PIN, PUK itd. Međutim, to apsolutno nije nikad funkcionisalo. Dakle, to je taj elektronski identitet koji smo napokon obezbijedili i to je taj elektronski identitet kroz koji se može vršiti na udaljeno i to takozvano digitalno potpisivanje. Da bi se BiH građani uvjerili u benefite digitalne komunikacije sa administrativnim službama, prije svega potrebno je uskladiti zakon o elektronskom potpisu sa uredbom Evropske unije. Moramo doista krenuti rješavati to pitanje, osposobiti tijela uprave da mogu funkcionirati elektronskim putem. To je neminovno. Svi na primjer u susjednoj Republici Hrvatskoj, tamo odvjetnici moraju sa sudovima isključivo komunicirati elektronskim putem. U Bosni i Hercegovini vi ćete izgubiti nekoliko sati da odete predati jedan podnesak sudu. Iskorak u digitalnoj transformaciji u kantonu Sarajevo predstavlja će donošenje zakona o elektronskom upravljanju koji je u izradi i je portal što će građanima omogućiti jednostavnu komunikaciju sa organima uprave te smanjiti čekanje. Ovaj zakon stvara
obavezu između institucija da ti njihovi sistemi međusobno pričaju, jel, pojednostavljeno rečeno, i mi se također uvezujemo i sa institucijama viših nivoa, a tu je primarno ideja vezano za CIPS potvrdu, recimo. Ušteda je naravno i u vremenu zato što ne putuju onda ti dokumenti fizički od protokola, što traje uvijek po 2-3 dana. Vama u istoj zgradi ovdje pošta putuje po 2-3 dana dok prođe sve te instance koje treba, ovako jednim klikom jel te stvari rješavate. Digitalizacija omogućava brže, sigurnije i jeftinije obavljanje administrativnih procedura, ali tek kada institucije na svim nivoima budu elektronski osposobljene. Do tada čekanje ispred šaltera za ovjeru dokumenata će biti naša neminovnost. U nastavku tema dnevnika. Bosna i Hercegovina je država u kojoj je lista pacijenata koji čekaju transplantaciju organa veoma duga, a pacijenti češće, umjesto prijeko potrebne transplantacije, dočekaju smrt. Ostaje im samo nada da će proces transplantacije u našoj zemlji postati održiva praksa, a do tada veliki broj njih spas traži na klinikama izvan Bosne i Hercegovine. Tuzlanka Eldina Softić, kojoj je prije 9 godina transplantirana jetra, nadu je polagala u listu čekanja na transplantaciju u inostranstvu. Međutim, i put za liječenje van naše zemlje pun je prepreka. Sama transplantacija negdje van jetre košta 300.000 konvertibilnih maraka. Ja kad počnem brojati od 1 do 300.000, zaista je puno, zamislite da skupljate tolike pare. Ipak, Eldina nije morala prikupljati novac za operaciju u inostranstvu. Zahvaljujući donoru, transplantacija je izvršena na UKC Tuzla. Međutim, iza Eldine je ostalo još mnogo imena na listama čekanja. Trenutno oko 250 pacijenata čeka, a razlog je složen zdravstveni sistem. I tako, dok izvan Bosne i Hercegovine budu izvršene hiljade transplantacija godišnje, u našoj zemlji tek nekoliko. Imali smo ukupno 16 transplantacija, od toga u UKC Tuzla imali smo 10, u Kliničkom centru Sarajevo imali smo 6. Za razliku recimo 2022. gdje je bilo 10 ili 2001. pa čak je bilo godinu i pol dana, nismo imali ni jedne jedine. Transplantacije su krenuli 1999. godine u Tuzli i do dana današnjeg izvršeno je 278 transplantacija sa živog davaoca. Što se tiče kadaverične transplantacije, radi se od 2006. u Kliničkom centru Tuzla, od 2007. u Sarajevu i ukupno je 55 izvršeno. I dok se liste onih koji čekaju transplantaciju koja će im osigurati kvalitetniji život produžuju, podrška nadležnih izostaje. Donor u mreži Bosne i Hercegovine, udruženju koje predstavlja Plamen nade, prijeti gašenje. Iz ovog udruženja naglasili su da prestaju sa radom ukoliko ne dobiju dugo iščekivanu podršku nadležnih institucija. O najavljenom gašenju donorske mreže u Bosni i Hercegovini u nastavku razgovaramo sa predsjednicom ove organizacije. Naša gošća je Halima Resić. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Hvala najljepša. Gospođo Resić, nedavno ste kantonalnim i Federalnom ministarstvu zdravstva kao i Ministarstvu civilnih poslova Bosne i Hercegovine uputili apel zbog neadekvatne podrške vašoj organizaciji i najavili njeno gašenje. Šta konkretno tražite u tom pismu i jeste li možda do danas dobili neki odgovor? Pa ja želim da naglasim da je promocija donorstva i transplantacije obaveza države, a ne nevladinih organizacija kao što je donorska mreža, udruženje dijaliznih transplantiranih pacijenata koji posljednjih 20 godina nesebično ulaže sve svoje resurse na bazi volonterizma, entuzijazma i svojih mogućnosti da održi stotine tribina širom Bosne i Hercegovine i potpiše 70.000 kartica i pošalje. Institucije zaista nisu imale sluha za takvo neko sistemsko rješenje i dobili smo poziv. Sutra imamo sastanak u Ministarstvu civilnih poslova. Nadam se i u Federalnom ministarstvu koji nam je partner u projektima koje je donorska mreža realizirala. Jer moram naglasiti da smo mi sa Turskom transplant mrežom sklopili projekat i da je prošle godine sa 60 intenzivista i 7 bolnica Federacije Bosne i Hercegovine imala dvodnevnu edukaciju sa kolegama iz Turske. 5 ih je otišlo u Istanbul na dodatnu edukaciju. Znači, mi maksimalne napore smo uložili da omogućimo da se edukacije obavljaju naših ljekara, transplant koordinatora, ono što je ključno. Pomenuli ste da sutra imate jedan od sastanaka. Dakle, neko je ipak spreman da vas se sasluša u ovom konkretnom slučaju. Ipak postojite, donorska mreža postoji više od 20 godina, bavite se podizanjem svijesti.
Pomenuli ste da je to obaveza države, ali evo, situacija je takva kakva jeste trenutno. Ipak čini se na kraju ono što se desi jeste da pacijenti kada žele transplantaciju i posebno ovakve vrste transplantacija završe negdje u nekim drugim klinikama. Pomenuli ste i sami tu vrstu saradnje. Ko je odgovoran za tako mali broj transplantacija u Bosni i Hercegovini? Pa ja mislim da su odgovorni klinički centri. Znači, klinički centri su ti koji, transplantacioni centri, koji implementiraju transplantaciju Ministarstva zdravstva, imaju tu zakonsku regulativu. Nama zakon apsolutno nije nikakva prepreka što se toga tiče. Znači, klinički centri i menadžeri kliničkih centara su ti koji trebaju da implementiraju proces transplantacije. Neshvatljivo je. Evo, ja sam bila na kongresu sada u Egiptu sa 1500 nefrologa. Saudijska Arabija je, na primjer, četvrta u svijetu po broju donora jer su primijenili španski model transplantacije. Ujedinjeni Arapski Emirati isto tako. Prije 2 godine nama je delegacija od 7 najpoznatijih direktora transplantacionih centara, među kojima su i Španci koji su sami sebe finansirali, došli, napravili studijsku posjetu, obišli Sarajevo, Tuzlu i Zenicu, napravili akcioni plan koji je završio u Laticama. A ljudi plaćaju, znači Saudijska Arabija, Emirati, gdje su god otišli Španci, nivo transplantacije je naravno visoki jer je to zemlja koja ima 5000 transplantacija bubrega godišnje. A mi smo, znači, zahvaljujući prije svega našem, kako bih rekla, kooperativnosti sa njima i godinama, oni su željeli nama da pomognu i oni su sami finansirali sve što je bilo što se tiče Bosne i Hercegovine, ali evo dokle smo mi došli. Došli smo dotle da treba da se ugasimo. Kažete, plan je završio u Laticama. Pretpostavljam da je u Laticama jer su napravili. Pa, plan je poslat i Federalnom ministarstvu zdravstva koje je proslijedilo kliničkim centrima. Vjerovatno oni nisu bili zainteresirani. Znači, znate što znači jedan akcioni plan kad se napravi? Oni su decidno rekli da mi moramo napraviti organ procurement. To je znači profesionalizirati transplant koordinatore. Mi stalno pričamo za transplant koordinatore koji utvrđuju. To su osobe koje utvrđuju i otkrivaju donore, potencijalne donore. I to trebamo sprovesti. To su klinički centri, su odgovorni da nađu financijska sredstva, da finansiraju te transplant koordinatore. Oni dobijaju, kad se u pitanju kadaverične transplantacije, godinama. Evo, donorska mreža je znači sklopila sporazum sa Španskim institutom za transplantaciju, sa Turskom transplant mrežom, omogućila edukacije i apsolutno nikakvih financijskih sredstava ne dobijamo. Ne može se zasnovati na nekom ad hoc humanitarnom ili nekoj simboličnoj pomoći. Evo, Ministarstvo zdravstva kantona Sarajeva nas je simbolično pomoglo prošle godine u toj edukaciji. Ali zaista je krajnje vrijeme da se ove institucije nadležne probude. Mreža u kojoj djelujete ima veliki značaj po pitanju donorskih kartica, ali one, nažalost, u Bosni i Hercegovini nemaju onu zakonsku snagu. Kako je donorstvo i je li uopšte zakonski prepoznato u Bosni i Hercegovini? Da vam kažem, da biste imali adekvatnu edukaciju o donorstvu, moramo imati kvalitetne kampanje. To sam vam rekla. To je suštinsko. Mi imamo mnogo veći broj, kako smo posljednjih godina u doba COVID-a smo se transformisali i uveli smo online potpisivanje donorskih kartica koje šaljemo širom Bosne i Hercegovine. Znači, nisu zakonska obaveza zato što je to... Cilj nam je samo da informišemo familije, javnost, da o postojanju donorstva i sve informacije mogu dobiti na našoj web stranici. Ali vi ako nemate kontinuirano kvalitetne kampanje o donorstvu, mi jedini smo to zaista ovih godina za Svjetski dan bubrega, Evropski dan donacije i transplantacije radili i mediji su ti koji su nas uvijek pratili. Ja moram istaći gospodin Tomislav Žuljević, predsjednik Udruženja dijalizni transplantirani, zajedno sa donorskom mrežom godinama to pokušavamo. Evo sad je u Vitezu tribina, ali mislim zaista su naše mogućnosti. Mi ne možemo više na bazi entuzijazma, volonterizma da radimo i da tražimo kvalitetne kampanje. A kada se pitaju nadležne institucije što nema transplantacije u Bosni i Hercegovini, odgovor je, kaže, nema dovoljno edukacija. To se smatra da nema dovoljno edukacija koju bi sprovodila donorska mreža. Dajte nam mogućnosti, mi znamo kako ćemo. Mi kao nefrolozi smo doveli, nema svjetskog imena iz nefrologije i transplantacije koji nije bio u Bosni i Hercegovini. Da, znanja ne nedostaje, nego prosto sredstava. Mi imamo kadar. Kvalitetan kadar, uvijek dobre ljekare koji su pokazali urađenim brojem transplantacija, ali se gubi se snagama na mnoge paramedicinske stvari.
Spomenimo za kraj ovog razgovora i taj Eurotransplant, tu veliku mrežu. Postoji načelna saglasnost ministarstva na državnom nivou u Bosni i Hercegovini i entitetskih ministarstava. Međutim, evo, od toga još i dalje nema ništa. Hajdemo možda još jednom onako kratko ponoviti šta je potrebno za pristupanje ovoj mreži i koliki je njen značaj u stvari. Pa Eurotransplant je mreža koja okuplja 8 zemalja, znači gdje se razmjenjuju organi, i sigurno da je na državnom nivou takva jedna inicijativa dobro došla i pozdravljena, jer se bez tih administrativnih stvari ne može. Ali mi praktično moramo nešto uraditi, znači mi moramo imati bar jednomjesečnu jednu transplantaciju, 10 kadaveričnih transplantacija moramo imati da bismo mogli pristupiti savršenu organizaciju, da bismo mogli pristupiti Eurotransplantu. Eurotransplant ne znači sada potpisati neki sporazum, evo tu smo u Eurotransplantu. Ne, to je itekako razmjena organa, znanja, stručnosti i svega. Ja ističem, mi zaista imamo dobre ljekare, to je pokazao broj transplantacija, međutim, gube se, moramo imati mnogo bolju koordinaciju, organizaciju jednog lidera. Šteta je što nemamo jednog nacionalnog koordinatora koji bi usmjeravao sve to. Gospođo Resić, hvala vam najljepša što ste izdvojili vaše vrijeme i govorili za federalnu televiziju. Hvala vama. Dok je oboljelima u zemljama regije, entitetu Republika Srpska i Brčko distriktu godinama dostupna besplatno, većina pacijenata sa reumatoidnim artritisom u federaciji, kojih je oko 30.000, još čeka na biološku terapiju. I u ovom slučaju razlike od kantona do kantona, kako u dostupnosti, tako i u finansiranju. Promjene na bolje stižu iz Unsko-sanskog kantona. Na inicijativu doktora ovog kantona i sreću pacijenata, lijek je za razliku od ranije sada besplatan tokom cijele godine. Šta ova promjena znači u svakodnevnom životu pacijenata, saznajte u priči Sare Jušić. Skupe biološke lijekove za liječenje reumatoidnog artritisa koji može rezultirati invaliditetom ranije je 6 mjeseci pokrivao Zavod zdravstvenog osiguranja. U drugoj polovini godine pacijenti su morali plaćati 8.000 konvertibilnih maraka. Tako su do lijeka dolazili samo oni koji su to sebi mogli priuštiti. Pri samom saznanju koliko u stvari te terapije koštaju, to je bilo da nas je dovelo u stanje šoka. Ja ne mogu ni reći kako sam se osjećala, da sam i plakala i došla u stanje da šutim, jednostavno da ne mogu da pričam, stalno samo u tom nekom razmišljanju u glavi. Kako? Baš je teško bilo. U Mirelinoj porodici zaposlen je samo suprug, ali ne u Bosni i Hercegovini. Ona je nezaposlena majka koja živi sama sa svojim sinom, a kako su do sada prolazili kroz njegovo liječenje, znaju samo oni. Pa, prvo ulažete sve svoje što imate, sve moguće. Ali eto, imali smo podršku porodice i moje i sa strane muža i recimo nekih koji nisu u Bosni i Hercegovini, koji su van Bosne, koji su prikupili određena sredstva da su nam uručili, tako da smo izgurali eto prethodnu godinu. Lijeka u Bosni i Hercegovini ima dovoljno za sve oboljele, ali je prema statističkim podacima o liječenim pacijentima izostajala njegova primjena. Ukoliko se liječenje prekine, dolazi do raznih komplikacija, objašnjava struka, pa liječenje kreće iz početka. Ponovno moraju prolaziti svu onu proceduru koja je neophodna da bi se ovaj lijek uključio, a to je prije svega znači jako veliki broj nalaza koji se moraju odraditi. Najveći broj tih nalaza znači odrađujemo odnosno naša djeca sa kantona odrađuju na kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, na pedijatrijskoj klinici. I nakon toga ponovno kreće se sa uključivanjem terapije. Znači nešto što smo mogli u stvari prekinuti, mi sad idemo sve, jedan ciklus sve ispočetka. Inicijativu da lijek u Unsko-sanskom kantonu bude besplatan tokom cijele godine predložila je doktorica Azra Kudić-Keserović, a podržao je i kantonalni zastupnik Jasmin Hušić. Oni poručuju da je okidač za ovakav korak bila borba roditelja koji su se u sve poteškoće morali nositi sa financijskim problemima. U ovom slučaju, dakle, evo, roditelj će biti toga oslobođeni i naravno primati, dakle, punih 12 mjeseci preko Zavoda za zdravstvenog osiguranja takvu jednu terapiju. Svi pacijenti, odnosno da svi ljudi, ja uvijek govorim sva djeca, zaista imaju pravo na lijek i imaju pravo da ti lijekovi budu besplatni. Razlog za prekidanje terapije više neće biti financije. Njegova primjena je po svim dosadašnjim iskustvima s pacijentima učinkovita. Pa se ljekari i pacijenti u budućnosti nadaju samo pozitivnim pričama.
Pred kraj dnevnika još jedna priča o opstanku. 21 istočnoafrički crni nosorog je uspješno premješten u novo utočište u Keniji. Ove kritično ugrožene životinje sada imaju dovoljno prostora za razmnožavanje s nadom da će izvući vrstu iz opasnosti. Opasnosti u kojoj ne bi ni bili da nije bilo krivolova. Još jedno vikend izdanje dnevnika je završeno. Kroz sportske aktualnosti vas i večeras vodi Dario Mehmedović. Želimo vam uspješnu radnu sedmicu. Doviđenja.